Zgrada gimnazije Sveti Kirilo i Metodije u Dimitrovgradu dobija novo ruho. Radovi na rekonstrukciji su u toku. Majstori su u školi od 5. maja. Celokupna zgrada se rekonstruiše. Učionice već su pripremljene da se betoniraju, s tim što se čekaju majstori za elektriku koji bi već od ponedjeljka trebali da krenu. Na jednom delu su već postavljeni PVC prozori. Unutar škole je predviđeno i da se izgradi lift za lica sa invaliditetom. I danas sam bio u obilasku i već su počeli sa tim nekim građevinskim radovima, odnosno sa betoniranjem i pripremanjem za dalje toga. Dodaje da će rekonstrukcijom vodovodne i kanalizacione mreže biti rešen dugogodišnji problem. Radi se na rekonstrukciji celokupne te vodovodne i kanalizacione mreže, tako da se nadam da ćemo taj problem rešiti. Fasada se uređuje, ali uglavnom će zadržati onaj oblik i izgled kakav je i imala. Predviđena je i potpuna rekonstrukcija dvorišta. Osim sportskih terena, biće i novih sadržaja. Dobit ćemo jednu letnju učionicu kao amfiteatar, bit će tu i trim staze, uradit će se i sportski tereni, košarkaško igralište po FIBA-inim standardima, igralište za mali fudbal, celokupna kotlarnica. U nekom daljem periodu predviđeno je i izgradnja jednog poluolimpijskog bazena koji bi bio zatvorenog tipa, kako bi koristila i škola, a i sama opština i građanstvo. Zbog ovih obimnih radova škola je privremeno izmeštena u zgradu osnovne škole Hristo Botev. Planirano je da se u rekonstruisanu zgradu đaci i profesori vrate u januaru naredne godine. Izvođač radova je firma Lever Engineering DOO iz Beograda. Rekonstrukcija zgrade Caribrodske gimnazije rezultat je saradnje opštine Dimitrovgrad i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima vlade Srbije. Vrednost radova je 230 miliona dinara. U narednoj školskoj godini škola će imati oko 235 učenika u odeljenjima na srpskom i bugarskom jeziku, opšteg tipa gimnazije, ali i obrazovnih profila trgovac i turističko-hotelijerski tehničar.